ponzor izveštaja menjačnica Pirana Ulica Ljubinoj 16 i na još šest lokacije u gradu Najpovoljniji kurs Menjačnica sa kojom ste uvek sigurni Menjačnica Pirana U još jednoj kontrolnoj utakmici na pripremama u Antaliji futboleri Vojvodine remizirali su 1-1 protiv Šahtjora iz Kazahstana. Strelac gola za Novosadžane bio je Ognjeno Žegović posle Dobrog pasa Paločevića i Šuta Vučkovića. U jednoj dosta gruboj i nervoznoj utakmici Šahtjor je postigao izjednačujući gol u situaciji kada je Vojvodina imala igrača manje na terenu, ali do kraja utakmice i kazahstanci su ostali bez dva isključena igrača. U sistemu 4-2-3-1 Lalatović je izveo tim sa Perićem na golu, zatim Lakićević, Nastić, Miletić, Rosić u zadnjoj liniji, Maksimović i Sekulić na poziciji zadnjih veznih, pa Ločević, Vukčević i Babić kao trojica ofanzivnih vezista i Ožegović u špicu. Zbog lakše povrede Mišića u prvom poluvremeno terenje napustio Maksimović, umjesto koga je ušao Stamenić. Lalatović je odigrao čitavu utakmicu sa početnim sastavom, jer u četvrtak planira da pruše šansu potpuno drugoj postavi na utakmici protiv Zlatnih Moravaca od 17 sati. Meč protiv Šahtjora pratio je i predsednik kluba Zoran Šćepanović, koji u sredu stiga u Antariju baš na vreme da se oprosti od kapitena Mirka Ivanića, koji je potpisao za Bate Borisov. Njegova prva alternativa na poziciji centralnog veznog Aleksandar Palošević nije za sada ostavio utisak da bi mogao da preuzme odgovornost i da posaduje kvalitet koji pravi razliku na terenu. Imaće naravno još prilika za dokazivanje, ali se nije nametno protiv Šakćora kao rešenje na jednoj od krucijalnih pozicija u timu. Najbliža golu u prvom poluvremenu Vojvodina je bila u samom finišu kada je Rosić za malo pogodio čak sa svoje polovine terena. Iznenadio je golmana, a posle tog kornera još bolju šansu propustio je Miletić, inače najnervozniji igrač na ovoj utakmici. U nastavku beležimo golo Žegovića i crveni karton za Rosića, ali su kazahstanci završili utakmicu sa devet igrača jer je sudija tek u finišu sankcionisao izuzetno grubu igru futbolera Šahtjora. Utakmica u kojoj skoro da nisi imao posla, ali kao što kaže trener Lalatović, takvih će biti puno i u prvenstvu, treba se navikavati. Pa sigurno da kod nas u Srbiji ekipe više igraju u defanzivu, tako da iskreno bi prijelamo i u ovu takmicu zato što su igrali kao većina klubova u Srbiji i se samo što smo, što smo igrali dobro, što je išao pa što smo stavili taktički kako treba i imali smo dosta šanse koje nismo iskoristili, eto desilo se to da oni iskoristili tu šansu koju su imali i završila se utakmica 1-1 podala golova i... Puno nervoze, što je nekako i uobičajeno za ovu fazu priprema. Tri crvena kartona, dva isključena igrača njihovog tima i e, Rosićev crveni karton. A, sigurno da je doprinulo to, to što smo ovdje već 7-8 dana, ono, malo ušla nervoza, ali naravno to će se popraviti čim se vratimo u novi sat. Si zadovoljan nekom svojom trenutnom formom? Pa naravno da sam, da sam zadovoljan i nadam se da će to da ide nekom uzlaznom putanjom i dalje. Hvor. Gde je ekipa u odnosu recimo na ono iz jesenjeg dela sezone po tvojom mišljenju? E, mislim da smo se e, dosta pojačali i da čim je konkurencija jača da, da, da se igrači više trude i da, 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 da smo mnogo jači nego sad e, prošlu polusezonu. Da li neki bodovni zaostatak u odnosu na vodeće ekipe utiče na neki moral u oči nastavka prvenstva? Um, naravno da ne utiče, to nas ne sme da, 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 da poremeti, jer ipak mi smo profesionalici i moramo da igramo svaku utakmicu kao da je, da je zadnja i naravno da uzimamo što više bodova, što je moguće. Senter. Senter! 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 strelat gola za Vojvodinu Ognjano Žegović. Nema slučajnih golova u futbolu, treba se naći u pravo vreme na pravo mesto. Pa jeste, eto, to mi je nagrada za, za nešto sam radio za ekipu u odbrani i trčao sam mnogo radio i nagradio me Bog sa tim golom. <laughs> Mislim, nije slučajno, ali ja eto, našao sam se na pravom mestu i eto, to je to za gola. Utakmica koja će vjerojatno posjećati i ličiti na neke iz prvenstva. Dakle, utakmica u kojoj Vojvodina diktira ritam i utakmica u kojoj ima nervoze, pa i crvenih kartona. Pa jeste, ovo je stvarno, ovaj, mislim da u Srbiji neće biti baš ovakvih utakmica. Ovo je jako jedna izašla prgava ekipa koja je išla s namerom da nas pretuče danas. Dobili su dva crvena kartona, trebali su još dva da dobiju. Ali moramo biti svesni da je ovo utakmica gdje treba se da da pokušamo da izvršimo sve taktičke zadatke koje nam je šef rekao pre utakmice i u dru, u, u, po strani stavljamo rezultat, tako naravno da ulazimo sa imperativom da pobedimo, ali pre svega gledamo na te neke taktičke stvari da odradimo što je šef rekao. Dobro je kad nema poraza, iako rezultat nije u prvom planu? Pa sigurno je dobro, ovaj, n, nije, nije dobro gubiti utakmice, više bi voljeli da smo pobedili, da imamo taj neki pobjednički niz, ali bitno je da, da tempiramo formu za, za Spartak, za to prvo kolo, to nam je najbitnija utakmica, skoncentrisani smo na nju, ovaj, najbitnije nam je da dobro treniramo, imamo odlične uslove, a rezultat će doći. U kojoj fazi, u kojoj liniji tima ima još dosta prostora za napredak? Pa sigurno da možemo napraviti u svim linijama tima. Ja, ja iskreno, ovaj, evo, jako mi je žao što je ovaj, otišao Ivanić danas. Jako smo dobro sarađivali, ali ima tu još dobrih igrača koji mogu da zamene njega i ovaj, nadam se da ćemo poraditi sad malo na, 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 tom, na tom delu, ovaj, u napadu gde je otišao Mića, gde ćemo morati da napravimo neke nove akcije bez njega i... Sigurno da možemo da radimo dosta i u odbrani i u vezi ako hoćemo da uradimo to što nam je cilj, a to je da, da, da uđemo u finale kupa i da ga osvojimo i da se plasiramo u Evropu. Kada od, odu igrači sa takvim završnim pasom, najviše ispoštaju napadači? Pa jeste, ovaj, kažem još jednom, jako mi je žao što je otišao, ali imamo mi odlični igrači, tu je Dejan Meleg na toj poziciji, Paločević, isto odlični igrači koji mogu da... Mogu da, da za mene mi iću, tako da ovaj, nadam se da ću i sa njima imati ovaj, dobru, dobru ovaj, saradnju. Sponzor izveštaja: Menjačnica Pirana. Ulica Ljubinoj 16 i na još šest lokacije u gradu. Najpovoljniji kurs. Menjačnica sa kojom ste uvek sigurni. Menjačnica Pirana.